Online medija i Kakanj X portal organizuju muzički koncert pod nazivom Za grad koji volim, srijeda 5. mart, Dom kulture Kakanj, 19 sati. Ne propustite koncert u kojem će na jednom mjestu pjevati učesnici i takmičari popularnih muzičkih takmičenja Zvezde Granda i Zvijezda možeš biti ti. Ovaj koncert je podrška kakanjskim učesnicima u ovim takmičenjima, ali i njihovim kolegama i prijateljima iz drugih gradova Bosne i Hercegovine. Učestvuju Haris Kulović, Sanel Smolo, Ermin Kubat, Kerim Zeljković, Elvedina Šehić, Dženana Đidić, Armin Čokodar, Nesur Salkić, Ana Barukčić, Jelena Čabarkapa, Emir Pihljak, Miralem Ramić, Alen Vrgovčević, Besim Mujić, Asmir Grabus. Specijalni gostovi nezaboravne večeri je Amar Jaše Spahić Gile. Od druge ću za to, za noć da osari. Karte po cijeni od 5 konvertibilnih maraka mogu se kupiti u Domu kulture Kakanj, kafeu Nuri, kafeu Enjoy Kakanj. Požurite i rezervišite vaše karte.